Sponzor vesti. Premijer taksi. Više od taksija. Premijerke rekla da je vlada radila u prodolju godini najviše u četiri oblasti – zdravstvu, borbu protiv organizavnog kriminala, evropske integracije i ekonomija. Brnabić je rekla da se vlada sočula sa brojnim izazovima, radila u teškim okolnostima pandemije koja se nije zaustavila. Naš BDP ove godine će u absolutnom iznosu po prvi put u istoriji Srbije preći 52 milijarde evra imat ćemo, očekujemo, 52,4 milijarde evra BDP u apsolutnom iznosu. Što znači da smo za nepunih deset godina stvorili skoro 20 milijardi evra dodatne ili nove vrednosti za sve naše građane. Strane direktne investicije su nastavile da rastu, ponovo kažemo, uprkos pandemiji koronavirusa, otvarali smo radna mesta, dovodimo sve kvalitetnije investicije, sve više i razvojnih istraživačkih centara u Republici Srbiji i to je ono što dodatno vuče rast prosječnih plata u Republici Srbiji. Premijerka je izjavila da je Srbija postigla dobre ekonomske rezultate uproko svim teškim okolnostima u poslednji godinu dana, te da će se nastaviti trend rasta plata i penzija. Ja očekujem da se u 2022. godini ovaj trend nastavi i rast BDP-a i rast plata, i rast penzija, i rast životnog standarda u Republici Srbije. Tako smo budžetirali, takav i naš budžet, on će se uskoro naći u, u Skupštini. Brnabić je podsjetila da je država kroz tri ekonomska paketa pomoć investirala oko 8 milijardi evra, očuvala privredu i obezbedila oporavak. Napominje da je tokom ove godine rada vlade otvorene tri COVID bolnice u Batajnici, Kruševcu i Novom Sadu i da je u Srbiji pokrunuta proizvodnja dve vakcine Sinopharm i Sputnik. Mi u ovom trenutku imamo e, 3.6.812 osoba koje su primile makar prvu dozu vakcine, što je 55,7%. Dakle, raste, ali nedovoljno brzo da bi mi bili dovoljno, dovoljno brzo bezbedni. Revakcinu je primilo 2.873.488 osoba, što je 53,2%, i treću dozu je primilo 977.340 osoba, što je nešto malo više od 18% građana. Prvenjenim njenim rečima suočeni su bili i sa provokacijama iz Prištine i stalim napadima na Srbe sa Kosova i Metohije. Na COVID-odeljenjima opšte bolnice u Čačku tokom protekla 24 sata preminuo je jedan pacijent. Borbu sa koronom izgubio je 68-godišnji Čačanin. Na svim COVID-odeljenjima Čačanske bolnice trenutno su hospitalizovana 134 pacijenta, dva manje nego juče. U respiratornom centru smešteno je 16 pacijenata, od toga je šest na respiratoru. U protekla 24 časa bio je prijem 12 pacijenata i otpust 13 pacijenata. Hospitalizowana je jedna COVID pozitivna porodilja i jedna COVID pozitivna trudnica na ginekologiji i dva COVID pozitivna deteta na pediatriji. U poslednja 24 časa u prijemno trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 134 pregleda, od čega je 83 prva. U Čačku je potvrđeno 68 novih slučajeva zaraze virusom korona od 236 testiranih uzoraka. U Čačku je 1. novembra vakcinisano 428 lica, od toga ih je 60 primilo prvu dozu, 38 je revakcinisano, a 330 lica primilo je treću dozu cepiva. Epidemija COVID-19 u Moravičkom okrugu poprima silazni toki i to je ishod većeg broja imunizovanih građana, kažu nadležni. Procenjuju da je u Čačku obe doze cepiva protiv korona da sada primila oko 49.000 ili između 50 i 60 odstot punoletnih građana i da svakodnevno oko 50 građana primi prvu dozu vakcine. Uskoro ćemo imati u neko skorije vreme oko 50.000 vakcinisanih naših sugrađana da kažem, prvom i drugom dozom. Ono što je interesantno to je da strahovitom brzinom ide i vakcinacija trećom dozom. Došli smo u situaciju da smo za pet hiljada podigli primo vakcinaciju, pa smo negde na 50 hiljada, da će uskoro biti i drugih doza dato toliko. Posle pet nedelja epidemijske brojke u Čačku i Moravičkom okrugu blago padaju, o čemu svedoči i značajno manji broj prvih pregleda. Mi smo imali juče ponedeljak u Domu zdravlja sa 64 pacijenta, što je sa 150 pa i nekadašnjih 200 i 300 pacijenta izuzetno poboljšanje, ali za, za sedam dana sa 147 doći na 64 nešto govori. Navedeno je da je broj hospitalizovanih u bolnici u Čačku još uvek visok, ali se očekuje skori pad. Rečeno je da je kompletna količina vakcina protiv sezonskog gripa iz prve isporuke potrošena i u narednih nekoliko dana očekuju se nove doze. Svi će biti vakcinisani u narednih nekoliko dana, očekujemo isporuku, dodatnu isporuku vakcine i onda će svi biti ili pozvani ili će dolaziti kod svojih izabranih lekara da se vakcinišu. Upozoreno je da je primetno da sve više građana ispoljava psihičke tegobe zbog dugotrajne tenzije i izloženosti kontinuiranom strahu od pandemije COVID-19. U posljednje vreme dolazi sve veći broj pacijenata koji su psihotraumatizovani i treba će malo vremena da se to duhovno zdravlje stanovništva podigne na jedan viši nivo. Saopšteno je da se u Ivanjici već duži period beleži pad broja obolelih, dok su zdravstveni kapaciteti u Gornjem Milanovcu preopterećeni, pa se očekuje da jedan broj pacijenata bude prebačen u Čačarsku bolnicu. Ispred fabrike je resno galato u čačku i jutro se okupilo, kao što vidite, blizu 130 radnika sa zahtjevom da se nastavi proizvodnja u ovoj fabrici, jer kako i sam ministar odbrane u svom dopisu naglasio, ugrožena je bezbednost Srbije jer se namenska preduzeća za namjensku industriju nesabdevaju specijalnim alatima, tako da se tako da oni samim tim otežano postoju. A kakva je zapravo situacija u ovom preduzeću, reći ćemo najbolji radnici. Sa nama je danas i gospodin Milojko Đoković, koji je 35 godina radio u ovom preduzeću. Milojko, kako je vaš iskustvo i šta je ono što zapravo vama Imperativu zahtjeva? Šta nas interesuje? Nismo primali plate već dugo vremena i ono što su nam dali za otpremine, mi smo morali potrošiti da bi platili svoje račune, da li to kroz truju, mobilne telefone ili bilo šta. Te pare su nam već otišle. Oduzeli su nam objekte tamo i Kalski prostor preko pruge nezakonito i to niko nije dokazao da je nezakonito oduzeto. Ostavili su nas ovde koji nemamo pravo da primamo pare sa biroaka, uzeli smo neke pare Koje par mi uzeli? Teško nam je, stvarno, neki radnici rade. Znači, kako to može u fabrici Reznog neko da radi, neko da ne radi. Prvo mi nije jasno, pitala bi ministra da se obrati, da dođe među nas u Čačak, među radnike, da vidi šta se ovde sve dešava. Ništa ispitano nije, znači, volela bih da samo nam ministra dođe pred nas, da vidi, da se obrate građani, da čuje naš glas, jer stvarno ne treba sve verovati direktorima. Ja bih zamolila da pod hitnost neko dođe da posluša ovaj narod, ovaj jadan i bedan narod što je ostao na ulici. Mi smo mogli da postojimo i dalje, imali smo proizvodni program, radnici bi odrađivali svoj deo posla, znači ono, samo da, se, da je bila organizacija na nivou isključitava. Ovo je još jedan u nizu brojnih protesta gde okupljeni radnici i dalje ne uspevaju da dođu do nadležnih kako bi ušli u halski prostor i pristupili svojim radnim mestima. Mi očekujemo ovaj, jedan sastanak u vladi Republike Srbije koji je zakazan za ovu sedmicu gdje ćemo doći do jednog rešenja. Vrlovatno ćemo doći do rešenja jednog dobrog rešenja za radnike kako bi sačuvali. Ovo je i cilj, naš, ovo je naša jedna borba da se sačuva i u radne meste radnike. Istrajni u svojoj borbi radnici će narednih dana formirati i radni tim koji će koordinisati i rukovoditi daljim aktivnostima. Kao što ste imali priliku da čujete, radnici su uporni u svom jedinom zahtjevu i cilju da se nastavi proizvodnja i sa novim rukovodstvom, kao i da se isplate za ostale plate i doprinosi kojim se duguju. A da podsjetimo, ova fabrika ostavana je dalekih 1953. godine i bavi se proizvodnjom alata koji su izvozili i u zemljama u regionu. A također deo fabričkih pogona bavi se i vojnom industrijom. Načelnik i general štaba Vojske Srbije, general Milan Mojsilović, je tokom posete tehničko-remontnom zavodu Čačak sagledao organizaciju rada, kapacitete za remont i opravku vozila Guseničara, kao i dosignuti stepen investicijnih radova na proširenju kapaciteta ove vojne ustanove u sastavu kopnene vojske. Tokom obilaska general generalštaba je referisano o stanju i funkcionalnim sposobnostima ove ustanove i merama koje se preduzimaju za dalje napređenje kapacitete za generalni remont, reviziju, modifikaciju i parcijalnu oporavku sredstava borbene tehnike. Ističući značaj Tehničko-remontnog zavoda Čačak za uspešnu realizaciju zadataka Vojske Srbije, General Mojsilović je odao priznanje pripadnicima ustanove za napređenje tehnološkog procesa i kapaciteta za održavanje i snažan doprinos modernizaciji na urožanje i vojne opreme Vojske Srbije. Obilasku su prisustovali pomoćnik ministra odbrane za materijalne resurser dr. Nedan Miloradović, komadan kopnene vojske general potpuknog Milosav Simović i načelnik uprave za logistiku generala štava Vojske Srbije, brigetni general Srđe Petković, saoštilo je Ministarstvo odbrane. Istorija falsifikovanja novca vremenski se poklapa sa njegovim nastankom. Dok emitenti novca usavršavaju tehnike izrade i njegove zaštite, falsifikatori, koristeći naučno-tehnička dostignuća, pokušavaju da što verne imitiraju zaštitne elemente novca kako bi lažni novac pustili u optice i tako stekli materijalnu korist. Kako prepoznati falsifikovani novac i koje su karakteristike autentičnih novčanica, srednjoškolci smera komercijalista Ekonomsko-tehničke škole Knjaz Miloš imali su priliku da prate na današnjem predavanju. Tokom radionice falsifikati upoznaju se sa obeležima falsifikata krivotvorina, dakle pogotovo na našim prostorima kroz vekove, ali i sa karakteristikama krivotvorina novčanica o, dinara, evra i američkog dolara danas. Tako da ja se nadam da će učesnice radionice koji su neobično mirni i hvala im na tome već na samom početku, na kraju radionice u interaktivnom delu, uspešno primeniti svoje znanje prilikom provere autentičnosti svoje novčanice, naravno. Tokom časa srednje školci su razgovarali o karakteristikama pravog novca kao što su papir, vodeni žig, inicijali Narodne banke Srbije ili Evropske centralne banke ukoliko se radi o evrima, zaštitna nit i drugo. Novčanice dinara i eura izrađene su od 100% pamučnog papira i pružaju jedinstven osjećaj pod prstima, što je jedna od karakteristika originalnog novca. Cilj predavanja bio je šta uraditi u slučaju da se u nečijem vlasništvu nađe lažni novac. Kako da se izbore sa problemom, dakle kada se nađe u dakle, lažne novčanice ili kada posumljaju njenu autentičnost, koji su koraci koji na tom putu dalje primenjuju. Mislim da je to najvažnije, i da se nauče prosto da se ne plaše u slučaju da posumnjaju autentično svoje naučanice. Srednjoškolcima komercijalistima ovo nije prvi susret sa predstavnicima Narodne banke Srbije, a mnogima od njih ekonomija će biti buduće zanimanje. Mi smo imali jednu fantastičnu priliku da mi odemo u Narodnu banku Srbije, doduše nismo svi, ali članem školskog parlamenta i još poneko. I tamo smo direktno pričali o tome, gledali te novčanice, pričali o ekonomskoj istoriji naše zemlje, o rezervama u zlatu, a tako, baš je bilo zanimljivo i tako. Tu smo prikupili neko znanje, pored ovog teorijskog znanja škole. Meni je sve to zanimljivo, ti brojevi, ti papiri, te fakture, te kalkulacije, to je meni nešto, uživam u tome. To, to zvuče nekako dosadno, suvoparno, ali jednostavno kad se ubacite u to, ume to da bude zanimljivo. U izmenjenim okolnostima i situacijom sa koronavirusom, Ocek za edukaciju Narodne banke Srbije nalazi način na da organizuje svoja predavanja i edukaciju kako online, tako direktnim susretima i razmenom sa učenicima, što ih mnogo više raduje, kažu u Narodnoj banci. Na Ibaljskoj magistrali na delnicu puta od Čačka ka Kraljevo u blizini sela Donja Gorenica sinoć se dogodila teška saobraćina nezgoda kada je putnički automobil Audi 4 podletao pod šleper. Tom prilikom teške telesne povrede zadobio je mladić iz Čačka koji je hospitalizovan u opštoj bolnici. Pacijent je trenutno stabilnog stanja sa višestrukim povredama smeštena u deljenju intenzivne nege izjavila je za agenciju Rina dr. Biljana Korčević, PR Čačanske bolnice. Dude se je došla kada je vozač putničkog automobila iz za sada neutvrđenih razloga prešao u suprotnu traku i direktno se sudario sa teretnim vozilom koje je dolazilo u susret. Scena je bila zastrašujuća, automobil je bio potpuno smrskan, zakucan u kamion. Čekali smo pola sata kako bi nastavili put, rekao je jedan od očevidaca. Nakon izvršenog uviđa je normalizovan. Inače, ova deonica poznata je kao magistrala smrti jer se često dešavaju saobraćene nezgode, neretko i sa smrtnim ishodom. Najčešći uzroci incidenta na putu jeste neprilagođena brzina. Znajući da u našem gradu postoje mladi ljudi koji pripadaju marginalizovanim grupama kao što su osobe sa invaliditetom, slepi i slabovidi, mladi iz romskih zajednica i sl. odlučili smo da im posvetimo više pažnje i dokažemo da su oni podjednako bitni u društvu i nikako manje vredni, navedeno je u saopštenju Čačanske kancelarije za mlade. Objašnjava se da je tako nastao projekat Čitanje na spaja koji podrazumeva interaktivno provođenje vremena sa mladima kroz radionicu čitanja različitih književnih dela i analize istih. U prostoru Gradske biblioteki je održano je nekoliko radionica. Čitana je literatura i analizirana su dela. Slušali su pesme Ivane Veličković i Saveza slepih i slabovidih. Na radionicama su im se pridružila i deca iz vrtića Poletarac. Cilj nam je bio da se mladi ljudi povežu kroz druženje i zabavu i da svako pokaže svoje kvalitete, jer je to lepota različitosti. Pored toga, najvažnija nam je bila edukacija i da ove mlade uvedemo u svet, kako svetske, tako i srpske književnosti, što smo i ostvarili. Imajući u vidu pozitivne iskustva i lepe uspomene sa ovih radionica koje smo poneli svi, planiramo da nastavimo sa ovim aktivnostima i u buduće dodaje se u saopštenju. Projekat Čitanje na spaja realizovan je zahvaljujući konkursu Šta nam teško, koji u okviru programa Mladi su zakon sprovode mladi istraživači Srbije u partnerstvu sa pokretom Gorana Vojvodine, C gradom iz Obrenovca, Tim 42 iz Leskovca, GM Optimist iz Gornjeg Milanovca, a uz podršku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. U Srbiji će sutra biti pretežno oblačno, prepodne uglavnom suvo, popodne i noću mestimično sa kišom, uglavnom na zapadu i severu. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni, u južnom banatu, uveče i noću povremeno olujni. Najniža temperatura od 3 do 9 stepeni, najviša od 15 do 21 stepen, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Prema prognozi vremena za narednih sedam dana u Srbiji će u četvrtak biti toplo sa najvišom temperaturom od 16 do 24 stepena, vetrovito u većem delu pretežno oblačno, ponegde kratko kiša, na jugoistoku pretežno sunčano. Popodne, uveče i noću, na severu i zapadu očekuje se kiša. U petak će u većem delu zemlje biti oblačno i hladnije, mestimično sa kišom, na jugoistoku pretežno sunčano i toplo. Noću između četvrtka i petka i u petak prepodne na zapadu i severo zapadu, lokalno se može očekivati velika količina padavina od 20 do 40 mm. U subotu oblačno i još malo hladnije, ujutro i prepodne ponegde slaba kiša. Od nedelje pretežno sunčano sa temperaturom oko prosečnih vrednosti. Neću više da igram samo. Neću više da vrtim sam. Neću više da budem sam. Neću više da sviram sam. Da budemo ponovo zajedno. Vakciniši se. Ujedinjeni festivali Srbije. Jao, znate što je dobar ovaj parket? Kakav parket? To je laminat. Pa gde se ovo može kupiti? Kod Green Laminata posle Beograda, sada i u Čačku. Na kružnom putu, Bulevar Oslovodilaca 106, Konjevići, Stari Home Shop. Novo u ponudi, Sobna vrata, po meri i u više dezena. Telefoni za informacije 032 54 380 i 061 110 02 greenlaminati.rs Kupio sam laminat, tašti u inat. Najbolji izbor elektrooprve i rasvete. Stojić Elektrik. Pouzdanost na Ovo su četiri zida. Dodajte zavese, tepih i slično, ipak oni ostaju samo četiri zida. Ali kada dodate Simpo nameštaj, ta četiri zida postaju dom. ovoj slici nedostajete vi, da ovde stvarate najlepše uspomene. Dobrodošli u svoj novi dom. Simpo. Završene su vesti televizije Telemark, a opširnije o ovim i drugim temama gledajte u novom izdanju Dnevnika Zapadne Srbije koji je na programu od 20 časova.